Riječ je o mladiću rođenom 1991. godine koji je ljetos iz Prijepolja otišao u Offenbach kako bi radio na građevini, gdje je i ranije godina odlazio na rad po nekoliko mjeseci, nakon čega bi se vraćao u rodno mjesto. Prije dolaska u inostranstvo radio i kao konobar u jednom prijepoljskom lokalu. Inače, poznanici kažu da je Fahrudin bio strastveni kockar, te da je tokom boravka u Prijepolju najviše vremena provodio u kockarnicama, gdje se često i zaduživao. Također, prema nezvaničnim saznanjima, Kahrović je poznat organima gonjenja u Prijepolju zbog krađe i drugih sitnih krivičnih dijela. Podsjetimo, Kahrović je uhapšen nakon 4-satne blokade autoputa između Hippelstotena i Gredinga, gdje je prema nepotvrđenim informacijama uzeo trojicu vozača kao taoce. Prethodno je u autobus koji je putovao ka Srbiji došlo do tučnjave u kojoj su lakše povrijeđeni muškarac i žena. Mediji navode da je zbog sukoba autobus stao u zaustavnoj traci autoputa, nakon čega je stigla dojava da je u vozilu nauraženi muškarac. Muškarac u autobusu je tvrdio da ima pištolj i da će sve pobiti. Došlo je do fizičkog obračuna nekoliko putnika i dvoje je lakše povrijeđeno, saopćili su kasno sinoć iz policije. Fahrudin Kahrović će prema najnovijim informacijama biti optužen za pokušaj ubistva.